Evo, gospodine Zvizdić, s kim ste imali sastanak i koji sport? Pa u ovome trenutku smo imali bilateralni sastanak sa gospođom Mogherini kao priprema za sastanak koji će uslijediti na poziv naših domaćina gospođe Merkel i gospodina Macrona. Razgovarali smo o ključnim temama vezanim za Bosnu i Hercegovinu, pa i za Zapadni Balkan, i one su uglavnom bile vezane za evropske integracije i za berlinski proces kao zaista dva vrlo bitna procesa koja nemaju alternativu, barem kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, jer vjerodostojna perspektiva proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan još uvijek jeste zajednički instrument koji omogućava reforme i omogućava saradnju u samom regionu. S druge strane, dakle, primjećujemo da politička stabilnost i opće stabilnost čitavog Balkana se pogoršava. Počinju se ponovo crtati neke nove granice. Govori se o razmjeni teritorija na bazi etničkog principa, a mi znamo iz naše prošlosti do čega su dovele takve ideje, jer te ideje nisu nove. Nekada je u tim idejama govorio Šešelj, nekada je govorio Milošević. Pokušaj provedbe tih ideja u djelu je rezultirao sa stotinama hiljada ubijenih ljudi, sa ogromnim zločinima, genocidom i iseljavanjem više miliona ljudi s naših prostora. Zbog toga smo mi protiv crtanja granica na Balkanu. Sve države na Balkanu imaju međunarodno priznate granice, a nepovredivost međunarodno priznatih granica je bazno načelo Europske unije i mislim da to treba ostati vladajući model i princip svih daljih aktivnosti kada govorimo o toj temi na području Zapadnog Balkana. I to su stvar neke osnovne teme. Naravno, ja sam vrlo realno prenio situaciju u Bosni i Hercegovini, da razlog neformiranja vlasti, konkretno vijeća ministara, ne leži niti u broju ministarstava, niti u tome ko će biti ministar ili premijer. Činjenica je u stvari u nepoštivanju vladavine zakona, a to je neprihvatanje ANP-a i aktivacija MAP-a za koji postoji zakonski konsenzus u Bosni i Hercegovini. Prema tome, vladavina prava je bazno načelo na kojem počiva Evropska unija. Mi želimo da idemo putem evropskih integracija i to znači da moramo prihvatati vladavinu prava i početi se ponašati u skladu sa tim načelom. Je li bilo nekih upozorenja od strane evropskih zvaničnika? Upravo njima smo obećali da polovinom maja nekako ćemo formirati vlast, do toga neće doći još. Pa o tome ćemo vjerovatno razgovarati danas, ali mislim da iz Bosne i Hercegovine od strane onih koji su zaduženi da informiraju predstavnike evropskih institucija, a to su evropske institucije u Bosni i Hercegovini, dolaze pogrešne informacije o razlozima neformiranja vlasti. Želim biti vrlo precizan. Dakle, vijeće ministara se nije formiralo ne zbog toga što treba podijeliti ministarstva, ne zbog činjenice ko će biti novi premijer, nego upravo zbog činjenice da neko ne želi poštivati vladavinu zakona u Bosni i Hercegovini, ne želi usvojiti ANP, aktivirati MAP, pravdajući to takozvanom vojnom neutralnošću, a u isto vrijeme se formira i naoružava više od 1000 pripadnika rezervnog sastava Policije Republike Srpske. Dakle, riječ je o jednoj paradoksalnoj situaciji i vrijeme je da takva istina bude stavljena na sto, da je znaju svi u Bosni, u regionu i u evropskim institucijama.